Agrar regiona Severa Bačke i Potisja ostvario je u prošloj godini izvoz u vrednosti od 157 miliona dolara, a u ovoj oblasti ostvaren je suficit na nivou od preko 70 miliona dolara. Nemački Continental dobit će besplatno više od 25.000 kvadrata zemljišta u privrednoj zoni Mali Bajmok za izgradnju nove fabrike. Gradsko veće usvojilo je rešenje o otuđenju građevinskog zemljišta bez naknade u privrednoj zoni Mali Bajmok. Duvanski dim sadrži više od 7500 hemikalija i hemijskih jedinjenja, od kojih je više od 70 kancerogeno, rečeno je povodom obeležavanja Nacionalnog dana bez duvanskog dima. Osmu godinu za redom Gradska biblioteka Subotica organizuje kviz Čitam i skitam. Kviz je namenjen učenicima osnovnih škola. Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Infoblog u Eko televizije. Moje ime je Jasmina Pejić. Agrar regiona Severa Bačke i Potisja ostvario je u prošloj godini izvoz u vrednosti od 157 miliona dolara, a u ovoj oblasti ostvaren je suficit na nivou od preko 70 miliona dolara. Najvažniji izvozni proizvodi potiču iz prerađivačke industrije, a najvažnije zemlje izvoza pripadaju Evropskoj uniji, odnosno CEFTA. To znači da agrar regiona nije iskoristio u punom kapacitetu mogućnosti izvoza u Rusiju, koja zauzima tek 5% u ukupnom izvozu. Generalno posmatrano, u prethodnoj godini izvoz sa regije koju pokriva Privredna komora u Subotici je za nekih 5,9% izraženo u dolarima manji nego prethodne godine. Tu je pre svega rezultat jednog odnosa krize u eurozoni, ali je verovatno i promena strukture i neki politički momenti su uticali da mi ipak ne postignemo onaj izvoz poljoprivrednih proizvoda, odnosno agrara, koji smo očekivali početkom godine. Ako sada u ovom momentu koji se zove izvoz posmatramo poljoprivredne proizvode i agrar, tada možemo reći da je izvoz agrara nešto niži nego prethodne godine i da je ponovo taj moment koji se tiče političkih momenata, jeli, je uticao da se ne ostvari ono što se očekivalo početkom godine, što je najavljivano, jeli, a sa druge strane kriza eurozone isto tako uradila, mi te stavke koje se tiču uvoza i izvoza iskazujemo u dolarima. U koje smo zemlje najviše izvozili i koji su to proizvodi koje smo najviše izvozili? Onda, a ubedljivo na prvom mestu Bosna i Hercegovina. Čak 22% ukupnog izvoza je u Bosnu i Hercegovinu. Na drugom mestu, pomalo iznenađujuća, je Mađarska. Na trećem mestu je Makedonija. Četvrta zemlja je Belgija. Interesantno, Belgija. I na petom mestu, među tih prvi pet, je Umnik Kosovo. To su gotove stočne smese, stočna hraniva ili stočna hrana, zatim proizvodi od duvana, zatim šećer, zatim proizvodi industrije bombona i čokolade i tek na četvrtom mestu su proizvodi koji su vezani za njivu, odnosno ta najniža faza, to su žitarice, pšenica i kukuruz. Šta to znači? To znači da čak 93,4% ukupnih roba se odnosi na tih pet velikih grupa. Što znači da postoji ogromna rezerva kod onoga što smo mi očekivali da će biti, a to su proizvodi od mesa, mesnih prerađevina, mleko, povrće, voće i tako dalje i tako dalje. Znači da je tu, ipak tu nije postignuto ono što se očekivalo. Da li to znači da nismo iskoristili tu šansu da izvezemo više poljoprivrednih proizvoda u Rusiju? Pa očito je da šansa nije iskorišćena iz nekoliko razloga, a to je pre svega problem koji je bio vezan za odnose sa, ja ne bih rekao samo sa Rusima, nego i odnosi sa Evropskom unijom. Mi imamo jedan ozbiljan problem, a to je problem transporta.
Znači, izvoz u Rusiju zavisi od transporta, pre svega to je drumski transport. Ukoliko bi to bio morski transport, znači preko bara, on za neki 15% povećava troškove u odnosu na drumski. Zatim problemi sa dokumentacijom naših proizvoda, ja ne bih mnogo o tome jer je bilo prošle godine priče oko toga, znači problemi sa, da ne kažem, šverc robom koja je išla u Rusiju. Zatim problemi koji su nastupili u eurozoni i na kraju politički problemi globalni vezani za globalnu krizu, za sirijsku krizu, za krizu izbjeglica. Sve je to sistem spojenih sudova koji utiče da vi ne postignete ono što ste mogli da postignete. Poslodavcima iz privatnog sektora od početka godine obezbeđeni su fiskalni podsticaji kako bi se podstaklo zapošljavanje i otvaranje novih radnih mesta, a oni pozitivno ocenjuju poreske olakšice i najavljuju novo zapošljavanje, saopšteno je iz Privredne komore Srbije. Izmenama i dopunama Zakona o porezu na dohodak građana i Zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, koje se primenjuje od 1. januara 2016. godine, produžena je primjena postojeće olakšice za zapošljavanje novih lica, koja se ostvaruje kao pravo poslodavca da ostvari povraćaj dela plaćenog poreza na zaradu i dela plaćenih doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za novozaposleno lice. Olakšice se ostvaraju u visini od 65, 70 i 75% u zavisnosti od broja novozaposlenih po osnovu zarade novog radnika isplaćene zaključno sa 31. decembrom 2017. godine. Uvedena je i nova olakšica za poslodavca, mikro i mala privredna društva, kao i za preduzetnike koji zaposle najmanje dva nova radnika. Olakšica predviđa povraćaj 75% plaćenog poreza na zaradu i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za novozaposlenog po osnovu njegove zarade isplaćene do 31. decembra 2017. godine. Ovu beneficiju ne može ostvariti poslodavac koji već koristi neku vrstu podsticaja, a u skladu sa odgovarajućim propisom. Članovi foruma malih i srednjih preduzeća PKS duži vremenski period ukazuju na potrebu stimulativnog poreskog sistema, tražeći da se poreska politika reformiše upravo u ovom pravcu u kojem su najavljeni podsticaji. Oni su pozdravili podsticaje koje donose propisi, ukazujući da su tražili još stimulativnije poreske olakšice. Naime, bilo bi progresivno da se preduzetnici oslobode poreskih obaveza na jedan određeni vremenski period, u zavisnosti od broja zaposlenih, tako što bi se utvrdili kriterijumi i broj novozaposlenih, smatraju predstavnici MSPP. Pozdravljamo sve podsticaje jer ohrabruju na novo zapošljavanje i otvaraju mnogo novih mogućnosti, ističu predstavnici poslodavaca uspešnih domaćih izvoznika. Poslodavci očekuju da će uz pomoć novog zapošljavanja unaprediti proizvodnju i produktivnost, povećati izvoz, što će imati pozitivne efekte na čitavu srpsku privredu, navodi se u saopštenju Privredne komore Srbije. Nemački Continental dobit će besplatno više od 25.000 kvadrata zemljišta u privrednoj zoni Mali Bajmok za izgradnju nove fabrike. Naime, gradsko veće usvojilo je rešenje o otuđenju građevinskog zemljišta bez naknade u privrednoj zoni Mali Bajmok kompaniji Contitec Fluid Serbia DOO. Kako se navodi u rešenju koje je upućeno Skupštini grada na usvajanje, Vlada Srbije je 23. januara dala prethodnu saglasnost za ovo otuđenje u cilju izgradnje industrijskog objekta namenjenog za proizvodnju komponenata za autoindustriju. Prema prošle godine potpisanom memorandumu o razumevanju, Contitec će u novu fabriku površine 12.000 kvadrata uložiti 17 miliona evra i zaposliti najmanje još 500 radnika do kraja 2018. godine. Prema ranijim najavama iz same kompanije, početak gradnje se očekuje na proleće, završetak do kraja godine, a novom investicijom broj zaposlenih u ovoj nemačkoj kompaniji biće dupliran. Duvanski dim sadrži više od 7500 hemikalija i hemijskih jedinjenja, od kojih je više od 70 kancerogeno. Rečeno je povodom obeležavanja Nacionalnog dana bez duvanskog dima. Iako je Zakon o zaštiti stanovništva o izloženosti duvanskom dimu iz 2010. godine dao pozitivne efekte,
Prema rečima stručnjaka, izloženost je i dalje visoka, te bi se trebalo zalagati za unapređenje regulative. Oni upozoravaju da samo okruženje 100% bez duvanskog dima može da zaštiti stanovništvo od njegovih štetnih sastojaka. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, preko 21% odraslog stanovništva u svetu puši. Kod polovine pušača prisutni su zdravstveni problemi izazvani pušenjem, a čak 16% smrtnih slučajeva se dovodi u vezu sa upotrebom duvana. U našoj zemlji puši čak 34,7% odraslog stanovništva, što je prema rečima lekara značajno više od evropskog proseka. Lekari upozoravaju da su pušačima ugroženi svi vitalni organi, kao i da novac koji odvajaju za duvan ne bacaju, nego direktno investiraju u uništenje svog i zdravlja svojih najbližih. Štetno delovanje pušenja na svim živim ćelijama organizam može se manifestovati kao nekontrolisan rast i njihovo bujanje, razvijajući zloćudne tumore različitih lokalizacija, raka usta, ždrela, grkljana, bronha, pluća, jednjaka, želuca, bubrega, mokretne bešike, dojke, grlića, materice. Na krvnim sudovima dovodi do suženja krvnih sudova, otešava protok krvi i povećava arterijski pritisak. Povećano je taloženje masnoća u zid krvnog suda, što sužava krvni sud. A zbog povećane agregabilnosti trombocita, lakše se stvara tromb, može doći do potpunog začepljenja krvnog suda, a to dovodi do infarkta srca i moždanog udara. Stručnjaci upozoravaju da ne postoji bezbedan nivo izlaganja duvanskom dimu, te da je potrebna potpuna zabrana upotrebe duvanskih proizvoda u zatvorenim javnim mestima, uključujući i ugostiteljske objekte. Donošenje ovakvih zakona je izuzetno važno, ono je postalo vrlo popularno, pokazalo se da nema negativan efekat na profit i uopšte na bilo kakvo poslovanje, bilo kojih institucija, udruženja ili ustanova, objekata, a također je šalje pozitivnu poruku, ohrabruje sve pušače da ostave cigarete i ono što su pokazali efekti mnogih zemalja koji su uveli ove zakone, da on ima pozitivan efekat koji nismo očekivali, a ova zabrana pušenja prvenstveno deluje na mlade da nikada ne započinju sa upotrebom duvana. U sali Zavoda za javno zdravlje podeljeni su slatki paketi najboljim učenicima na konkursu za osnovce pod nazivom Svaka cigareta smeta. U prostorijama Crvenog krsta sutra će od 8 do 11 časova biti održana promotivna akcija u okviru koje će građani moći besplatno da prekontrolišu svoje faktore rizika. Akciju će podržati i apoteka Subotica koja će posetiocima deliti promotivna pakovanja čajeva i preparata protiv kašlja. Do 15. februara traje rok za podnošenje računa za povrat PDV-a na bebi opremu i hranu. Zahtev za refundaciju PDV-a trenutno se podnosi za kupovinu od 1. januara do 31. decembra 2015. godine, a roditelji treba da predaju sakupljene fiskalne isečke uz popunjen zahtev u Poreskoj upravi. Pravo na povraćaj PDV-a imaju roditelji, odnosno staratelji, čija deca nisu starija od 2 godine, čija ukupna primanja porodice nisu veće od 1.012.766 dinara godišnje i da ne poseduju nekretninu vredniju od 24,6 miliona dinara. Studenti Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru imali su priliku da u okviru redovne nastave učestvuju u poligrafskom ispitivanju. Vežbi koju je u novim prostorijama visokoškolske jedinice u Subotici vodio poligrafista Dragiša Mališić su prisustvovali studenti modula opšte pravo i pravo unutrašnjih poslova. Kako bi uz teorijska stekla i praktična znanja za studente modula opšte pravo i pravo unutrašnjih poslova je organizovana interaktivna nastava o poligrafskom ispitivanju. Vežbu je izveo poligrafista Dragiša Mališić. Vidite ovako, ono što su oni na predavanjima sa njihovim uvaženim profesorima apsolvirali kroz teoriju, oni su sad bili u situaciji da vide poligraf, šta znači to poligraf, ne kao do sad zamišljaju ili gledaju na internetu, nego konkretno u praktično, znači tu učionici, da vide to, da onda neko od njih ko želi, hoće da sedne, da vidi, da napravimo jedno eksperimentalno probno ispitivanje i da to studenti uživo mogu da vide, čuju i dožive taj aparat i to funkcionisanje aparata. Prema rečima predavača na predmetu kriminalistika na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru docenta doktora Marinka Kresuja, poligrafsko testiranje je široko zastupljeno ne samo u policijskom radu, nego i u civilnoj sferi, u brojnim institucijama i kompanijama u inostranstvu.
Koristi se kao pomoćno sredstvo u informativnom razgovoru kada operativac želi da od prvog stepena osnova sumnje dođe do osnovane sumnje. U operativnom radu treba koristiti kada se otvara lice za razgovor. Jer često puta to operativci i običan svet ne zna šta znači otvoriti nekoga da priča. Imate neki koji imaju jaku potrebu da mnogo pričaju, a da ništa ne kažu. A u stvari time dobijate, jer vi nije isto da postavite nekome pitanje: ti si sinoć, jel da si ti sinoć bio u tom kafiću sa crvenom majicom na kojoj je broj 57. Ili da ga pitate gde ste bili sinoć u 12 sati ili 11 sati. Studenti su imali priliku da vide kako se prilikom poligrafskog ispitivanja uočavaju promjene u disanju i visini krvnog pritiska kod ispitanika. Osmu godinu za redom Gradska biblioteka Subotica organizuje kviz Čitam i skitam. Kviz je namenjen učenicima osnovnih škola, a cilj je da se kod dece razviju i učvrste čitalačke navike, obogati jezička kultura, podstakne mašta i razvije inteligencija. Akcija se sprovodi na tri službena jezika grada Subotice, srpskom, mađarskom i hrvatskom jeziku, uz savremeni pristup knjizi i čitanju. Uslov za učešće u kvizu je članstvo u gradskoj biblioteci i popunjavanje online upitnika koji sadrži pitanja vezana za zadate naslove koje mogu popuniti do 31. marta. Svi oni koji tačno odgovore na pitanja učestvovaće u izvlačenju jedne od 120 nagrada koje će biti dodeljene 1. aprila u gradskoj biblioteci. Tokom februara i marta meseca učenici će trebati pročitati odlomke knjiga nagrađenih, odnosno godine velikana, pisaca, i potom treba popuniti online upitnik koji se nalazi na internetskoj stranici sajtu Gradske biblioteke Subotica, koji glasi subiblioteka.rs. Kao i svake godine, tokom februara i marta, dok traje kviz, nudimo i povoljnosti za učlanjenje učenika osnovnoškolskog uzrasta. Po ceni od svega 300 dinara mogu postati naši članovi ili obnoviti članarinu. To je ujedno jedini uslov, osim pročitanih dela, da bi učestvovali u našem kvizu. Svi tačno popunjeni upitnici koji pristignu na našu internetsku adresu do 31. marta učestvuju u izvlačenju, javnom izvlačenju nagrada, koje će kao i svake godine biti u povodu Međunarodnog dana knjige za decu. Ovoga puta to ćemo uraditi 1. aprila, nije 1. aprilska šala, jer je 2. april vikend kada proslavljamo taj međunarodni značajni datum. Nadamo se da će i ove godine, kao i prethodnih godina, nagrade biti interesantne. Biće ih sigurno minimum 120. Glavna nagrada je bicikl i ove godine ćemo čitati i skitati u nekom lokaciji po Srbiji. Jubilarni 100.000. član Europetrol kluba je Dragomir Krstekanić iz Subotice. Unikatna EPK kartica i poklon voucher na 100 litara goriva su Dragomiru danas uručeni na BS na Beogradskom putu u Subotici, na istoj pumpi gde je i podneo zahtev za EPK karticom. Prema njegovim rečima, iako na EP pumpi tankuje više od 10 godina, tek je sada postao član EPK. Dok nije počela da radi nova pumpa na Beogradskom putu, tankovao sam na pumpi u naselju Ker. Prošlog leta sam počeo da točim na novoj pumpi koja mi je u komšiluku i uvek usput. Nedavno mi je kasirka objasnila kakve sve pogodnosti donosi članstvo u EPK, pa sam se odlučio da uzmem EPK karticu. I eto, posrećilo mi se, zadovoljno ističe Dragomir. Poklon od 100 litara goriva će mu naravno dobro doći, pošto u firmi ima tri vozila u koja tankuje sve vrste goriva, i benzin, i autogas, i eurodizel. Kako sam redovan potrošač na EP benzinskim stanicama više od 10 godina, veoma sam zadovoljan kvalitetom goriva i usluge. Ipak od sada ću da tankujem samo na Europetrolu. Članstvo u EPK potrošačima donosi niz pogodnosti, do 5 dinara niže cene goriva za svaku litru, uštede na autokozmetici, pranju i usisavanju automobila itd. Kako se više stotina potrošača sa teritorije cele Srbije po jednostavnoj i lakoj proceduri svakodnevno učlanjuje, broj članova EPK je sada dostigao značajan broj od 100.000.
A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 11.30 do 12.30 u Subotici u ulicama Sabo Mikloša, Ernesta Kuna broj 2, Vinogradarska 62 i 67, Mihalja Servo 63 i 79 i deo Kozjačke od 12.15 do 12.30 Murska, Rudarska, deo Plate Dobrojevića između Jovana Pačua i Starine Novaka, kraj Josipa Zelića, Feketićka i Starine Novaka u okolini. Od 13 do 13.30 u ulici Aleja Maršala Tita broj 16, od 9 do 10 Čantavir, Moše Pijade, Mala, Nikole Tesle, deo Oslobodilačke između ulica 5. i 6. Vinogradi, od 9.30 do 11 Čantavir, Adi Endrea, Prvomajska, Srbobranska, Trg Republike i deo JNA. Od 11.30 do 12.30 Čantavir, Treći Vinogradi i Oslobodiločka u okolini. Od 9.30 do 10.30 Bačko Dušanovo, deo Petra Drapšina, do broja 16 i 29. Od 10.30 do 11.30 Stari Žednik, Vase Pelagića, Moše Pijade i Đure Đakovića, Prvomajska i Salaši u okolini. Od 13 do 13.15 Ajdukovo, Doža Đerđa, početak Borisa Kidrića i Školske i Palić Salaši od 9 do 11. Nosa Trudbenički put prema Malim pijacama od 9 do 10.15 Ljutovo, Višnjina i Rozike Vuković od 13.30 do 14. Stara Moravica, deo Subotičkog puta i deo Svetog Stefana od 9 do 11. Kelebija, Crnogorska broj 29 i Balzakova u okolini Crnogorske. Na redu je sport. Trener fudbalskog kluba Bačka Slobodan Kustodić očekuje od igrača da daju maksimum kako bi spremno dočekali početak prolećnog dela sezone u Srpskoj ligi. Po rečima trenera, ekipa će raditi dva puta dnevno. U planu je da se odigra i 10 kontrolnih utakmica. Stručni štab veruje da će mladost ekipe doneti dobar rezultat i u drugom delu sezone. Akcenat ovih priprema će biti na prošle pripreme smo radili na jednoj agresivnosti, a sad ćemo probati, znači pošto već imamo bazu, da igramo mnogo još agresivnije, da pokušamo i to gore visoko, znači jedan pressing, iz razloga što od prve četiri utakmice tri igramo kod kuće. Spartak je 27. Futbaleri Spartaka u dobrom raspoloženju se pripremaju u Ohridu. Pored redovnih treninga stižu i pojačanja. Nakon Nenada Šljivića u klub je došao Ognjen Mudrinski koji je potpisao na 2 godine. Uprava kluba je zadovoljna dolaskom novog napadača koji bi trebalo da predstavlja značajno pojačanje u borbi za opstanak u ligi. U Makedoniji futbaleri Spartaka odigraće i 4 prijateljske utakmice. Prva je na rasporedu sutra 3. februara protiv sastava Javora. Meteorolozi za sutra pre podne najavljuju oblačno i suvo vreme, popodne oblačno, povremeno sa slabom kišom. Duvaće slab jugozapadni vetar. Najniže temperature biće 7 stepeni, a maksimalna dnevna 11 stepeni. Biometeorološka situacija može uticati relativno nepovoljno na većinu hronično obolelih. Kod astmatičara i srčanih bolesnika tegobe će biti najizraženije. Problemi sa snom, bolovi u mišićima i neraspoloženje su moguće meteoropatske reakcije. Oprez svim učesnicima u saobraćaju. I za kraj još jedno podsjećanje na vesti koje su obeležile dan. Agrar regiona Severa Bačke i Potisja ostvario je u prošloj godini izvoz u vrednosti od 157 miliona dolara, a u ovoj oblasti ostvaren je suficit na nivou od preko 70 miliona dolara. Nemački Continental dobit će besplatno više od 25.000 kvadrata zemljišta u privrednoj zoni Mali Bajmok za izgradnju nove fabrike. Gradsko veće usvojilo je rešenje o otuđenju građevinskog zemljišta bez naknade u privrednoj zoni Mali Bajmok. Duvanski dim sadrži više od 7500 hemikalija i hemijskih jedinjenja, od kojih je više od 70 kancerogeno, rečeno je povodom obeležavanja Nacionalnog dana bez duvanskog dima. 8. godinu za redom Gradska biblioteka Subotica organizuje kviz Čitam i skitam. Kviz je namenjen učenicima osnovnih škola. Poštovani gledaoci, bio je ovo Infoblok i u Eko televizije. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.